Iako je u posljednjih nekoliko dana, ako je sudeći po temperaturama i padavinama, jesen već odavno tu, ipak kalendarski ovo godišnje doba tek je nastupilo. Kada je riječ o ovom godišnjem dobu, prema najavama meteorologa, očekuje nas topla, ali kišovita jesen. Jesen koja je pred nama bit će toplija u odnosu na prosječne vrijednosti temperatura koje smo navikli da imamo tokom ove sezone, a u pogledu padavinskog režima količine koje očekujemo tokom jeseni bit će nešto manje u odnosu na one uobičajene količine padavina tokom ovog godišnjeg doba. U petak i u subotu u Bosni i Hercegovini preovladavat će sunčano i toplije vrijeme, a naredne sedmice nas očekuje promjena vremena, naročito kada je riječ o padavinskom režimu. Temperature će biti u blagom porastu sa najvišom dnevnom temperaturom do 25 stepeni u pojedinim područjima. Naredna sedmica bit će u dominaciji vjetra južnog pravca, što će usloviti i porast temperatura zraka, pa one jutarnje u Bosni očekujemo oko 10, a maksimalni dnevni do 25. Temperaturni režim bit će ujednačen širom Bosne i Hercegovine. Ono na što treba obratiti pažnju tokom iduće sedmice kada su vremenske prilike u pitanju jesu veće količine padavina na jugu i jugozapadu naše zemlje, dok će u centralnim i zapadnim umjerene biti količine padavina, a najmanje očekujemo na sjeveru i sjeveroistoku naše zemlje. Tako da, što je stabilnog lijepog vremena, to je petak i subota, od nedjelje promjena vremenskih prilika, destabilizacija u pogledu sve češćih padavina, ali temperature tokom iduće sedmice oko 5 stepeni više u odnosu na proteklu sedmicu. Ono što bi posebno moglo obradovati poljoprivrednike, u ovom mjesecu prema najavama meteorologa mogli bismo očekivati i miholjsko ljeto.